Povodom 17. noći muzeja u Vukovaru, koji u manifestaciji sudjeluje od samih početaka, otvorena je izložba imena 19. meridijan u posjeti Gradskom muzeju Vukovar i dvorcu Elc. Jedna od prelijepih ideja zapravo da jednu činjenicu ovoga puta apostrofiramo, a to je da 19. meridijan, prolazeći u toj svojoj okomici kroz niz država i prostora, prolazi i kroz Vukovar i naravno dotiče različite prostore u samom gradu, no baš na dvorcu Elc prolazi kroz njegova ulazna vrata. A s obzirom na ovogodišnji slogan između stvarnog i digitalnog, polaznici škole klizanja su na Vukovarskom klizalištu, koje se od adventa nalazi u perivoju dvorca, na 10 tableta predstavili 10 tema virtualnog svijeta Gradskog muzeja. Sa ovom našom željom da i njih upoznamo sa vrijednostima i posebnostima grada Vukovara, njih smo opremili tabletima na kojima se vrti jedan video koji je upravo sa samog svemira, rekla bih, i u kojemu se gleda zemljina kugla, se spuštamo do samoga grada Vukovara i do toga poteza tog meridijana koji prolazi kroz dvorac Elc. Također, svi nedigitalni, odnosno stvarni posjetitelji muzeja imali su priliku razgledati izložbu fotografa i kipara Stefana Lupina, imena Umjetnost u vrtlogu strasti, nemira i napetosti. A u jučerašnjoj manifestaciji sudjelovali su i ostali vukovarski muzeji. Grad Vukovar je grad bogate kulturne tradicije i grad koji se kao rijetko može pohvaliti da ima čak 3 muzeja. Znači, Muzej vučedolske kulture, Franjevački muzej i, evo, naravno, Gradski muzej Vukovar. I zadovoljstvo mi da sva 3 naša muzeja sudjeluju u obilježavanju ove manifestacije. Tako je 17. noć muzeja u gradu na Dunavu obilježena na ukupno više od čak 5000 četvornih metara izložbenog prostora.